pozdrav. Hristos uskresi, vajstinu uskresi, predstavlja se žetak naše vere hrišćanske, jedan od osnovnih dogmata u veri pravoslavne. Jer pre Hristovog vaskrsenja i starozavetne istorije znamo da je bilo svetih proroka koji su vaskrsavali mrtve ljude. Juče smo pravoslavili svetog proroka Jeremiju koji učinio jedno takvo čudo. Svetog proroka Iliju takođe postajemo kao velikog ugodnika Božja koji je vaskrsao sina. Oni udovici su na miđanju koja ga je hranila. Međutim, niko od ljudi pre Hrista, ni posle Hrista, nije uspeo sam lično da pobedi smrt, to je da vaskrse. Zato je Hristovo vaskrsenje upravo ta suštinska pobeda nad smrću. Zato je Hristovo vaskrsenje toliko bitno i suštinski važno za nam pravoslavlje. Jer nam pokazuje da Hristos nije bio običan čovjek, da je bio običan čovjek koji ne bi mogao u samom na sebi da pobedi smrt i da vaskrse, već je bio Bog čovjek. I ispovedujući Hristovo vaskrsenje, pozdravljujući svojim svetim pozdravom, ispovedujući taj fakat i učinjenicu da je Hristos vaskrsao, mi zapravo ispovedamo da je Hristos Isus zaista sin Boži, da je Bog čovjek, da je savršeni Bog i savršeni čovjek. Na današnji dan saburajemo u okviru naše organizacije Srbije na oku. I koja je najbitnija poruka koju na današnji dan treba da poručimo jednim drugima? Najbitnija je poruka da se prisjetimo naših svetih predaka koji su u osnovi svog ličnog života, u osnovi postojanja čitave naše države, u sjavnom nemanjskom periodu, imali upravo Hrista i njegovo sveto vaskrsenje. Oni su svetim vaskrsenjem Hrista i svetlošću vaskrsenja Hrista pre svega obasali svoje duše i onda su putem te svetlosti mogli da razaznaju sve one istorijske puteve i beskuća u ovome svetu i da izaberu onaj pravi put vođen upravo svetlošću Hristovog vaskrsenja. Zato je potrebno da mi kao pojedinci i kao narod upravo vaskrskog Hrista, da svetlost njegovog vaskrsenja imamo kao glavnu zvezdu vodilju, kao putokaz koji će nas voditi kroz sve tamne pomoćine ovozemaljske. Da na Hristovo vaskrsenje bude utrpljenje i nada koje nas uvek uči ovoj velikoj istini. Da posle Golgote sledi vaskrsenje. Naš narod nalazi se razapet. Golgotski strada u ovom teškom vremenu. Ali Hristovo vaskrsenje predstavlja osnov naše nade. Da ćemo posle svih ovih Golgota koje sada preživljamo dočekati i to slavno vaskrsenje, duhovno pred svega vaskrsenje našeg naroda. Do tada potrebno je da mi kao pojedinci hrišćani duše smo ispunjavamo svetlošću Hristovog vaskrsenja, živeći po zapovestima Božijim, živeći i učestvujući u svetim tajnama Hristovim. U svemu onome što crkva propoveda, zapoveda, pruža i nudi, jer sve što je u crkvi i sama crkva u sebi krije i čuva tajnu vaskrsenja Hristovog i obasira nas, obasira nas svetlošću Hristova. Na današnji dan praznujemo svete mirodosice, one svete žene koje su nebesno išle za Hristom. Išle su za Hristom služeći mu, svojim rukama, svojim imetkom. Hristos, Boga čovjek, je na svoju propoved, na svoju misiju prizvao svete apostole. Ali nije prizivao svete žene mirodosice, one su same krenule, zadnji vođeni svojom dubokom verom u Bogočovjeka Hrista i vođene svojom ljubavlju prema Bogočovjeku Hristu. One su ga neprestano sledile i pratile i služile mu kako su znale, umele i mogle. Tu
kuću Sveta Marije Magdalene, jer je sestra Marta. Tu su Jovana, Suzana i sve ostale žene mironosice. Oni su Hrista pratile revnosno i nepokolebljivo, čak i u onim momentima kada su njegovi učenici i straha se razdražali. To je onaj moment kada je Hristus bio uhvaćen i razdražen. Žene mironosice i tog momenta nisu odstupale od svog božanskog učitelja, već su ga i pod krstom sledile. Ne bojeći se za svoj život, ne bojeći se straha i judejskog. Na koji način su one to uspevali i postizale? Upravo čvrsto verom u Boga čovjeka Hrista. I time nas, one tako skromno i smireno, ne rečeno, već svojim postupkom, tim svojim doslednim sledovanjem Hristu, oni nas poučavaju da ukoliko uzrastamo u dubokoj veri u Boga čovjeka Hrista, ta vera će nam biti osnov snage, hrabrosti i hrabrosti da u ovome svetu izdržimo sva iskušenja i ostanemo verni Boga čovjeku Hristu, njegovom svetom evanđelju i veri pravoslavu. A to je suštinski bitno. Jer ukoliko Srbi izgube svoju državu, svoju zemlju, uz Božju pomoć vratit ćemo je prije ili kasnije, ali ako izgubimo veru pravoslavnu, pogubimo dušu svoju, nikad se nećemo vratiti i razumiti. Zato je zapravo ta vera pravoslavna, ta nebeska Srbija, koja postoji na nebu, ali živi ovdje na zemlji, u dušama pravoslavnih Srba, kroz pravoslavne Srbe, dakle, to je ta tajanstvena hristolika država koja treba pre svega da se obnovi u našim srcima, a onda će biti te nebeske Srbije i ove zemaljske Srbije biti obnovljena. Njegovi Gospod Bog, molitvom svih svetih Srba, nama darova ovu duboku veru koja je krepila želje vjernosice da dosledno služe Hristu, da neosupno njega prate, da mu služe svojim životom, svojim trudom, radom, svojim imetom, kako bi ugledajući se na ove svete žene vjernosice mi dostigli Carstvo nebesko i zajedno sa njima slavili Otca i Sina i Svetog Duha, sada i uvijek u nekog vjeku. Amen. Hristos vas. Svetih odlaca naše vas i još jednom Hristos vas.